Prva knjiga o carevima 4. Solomonovi državni službenici. Car Solomon je vladao nad svim Izraeljem. Ovo su bili njegovi glavari. Azarija, sin Sadokov, sveštenik. Eliorev i Ahija, sinovi Sisini, pisari. Josafat, sin Ahiludov, dvorski savjetnik. Venaja, sin Jodejev, vojvoda nad vojskom. Sadok i Avijatar, sveštenici. Azarija, sin Natanov, je bio nad namestnicima. Zavut, sin Natanov, sveštenik i carev prijatelj. Ahisar, dvorski upravitelj. I Adoniram, sin Avdin, nad prinudnim radom. Solomonovi namestnici. Solomon je imao 12 namestnika po svem Izraelju, koji su cara i njegov dom snabdevali hranom. Svaki je bio dužan da snabdeva hranom po jedan mjesec u godini. Ovo su njihova imena. Sin Orov u Jefremovoj gori. Sin Dekerov u Makasu, Salvimu, Vet Semesu i Elonu, Vet Hananskom, sin Esedov u Aruvotu, on je bio nadležan za Sokot i sav Eferski kraj, sin Avinadavov, nad svim dvorskim krajem, žena mu je bila Tafata, čerka Solomonova, Vana, sin Ahiludov, je bio nad Tanahom i Megidonom i svim Vecanom, koji je kod Sartana pod Jezraelom od Vecana do Avel Meole, do preko Jokmeama. Sin Geverov u Ramotu, Galatskom, on je upravljao selima Jajera, sina Manasinog u Galadu i Argovskoj oblasti u Vasanu na 60 velikih gradova sa zidinama i bronzanim prevornicama, Ahinadav, sin Idov u Mahanaimu, Ahimas u Neftalimu, on je bio oženjen Vasematom, čerkom Solomonovom, Vana, sin Husajev u Asiru i Valotu, Josafat, sin Faruin u Isaharu, Semaj, sin Ilin u Venijaminu, Gever, sin Urijev u zemlji Galatskoj, u zemlji Amorejskog cara Sihona i Vasanskog cara Oga. Bio je samo jedan namestnik u toj zemlji. Solomonova veličina. Juda i Izrael su bili mnogobrojni kao pesak pokraj mora. Jeli su i pili i veselili se. Solomon je vladao nad svim carstvima od Eufrata do Filistejske zemlje i Egipatske granice. Oni su donosili danak i služili Solomonu sveg njegovog veka. Dnevna količina hleba za Solomonov dvor bila je 30 kora jednog brašna i 60 kora drugog brašna, 10 ugojenih volova i 20 volova s pašnjaka, 100 ovaca i koza osim jelena, srna, srndaća i ugojene živine. Jer on je vladao nad svim područjima zapadno od Eufrata, od Tapse do Gaze, nad svim carevima zapadno od Eufrata. On je uživao mir u svim područjima unaokolo. Juda i Izrael od Dana do Virsaveje su spokojno živeli, svako pod svojom lozom i pod svojom smokvom, u sve dane Solomonove. A Solomon je imao 40.000 konja za jaslama za svoja kola i 12.000 konjanika. A namestnici su svaki svog mjeseca snabdevali hranom cara Solomona i sve koji su sedeli za njegovim stolom i nisu dozvolili da nešto nedostaje. Oni su također svaki prema svom redu donosili ječam i slamu za konje i konje za vuču na mjesto koje je tamo bilo određeno. Solomonova mudrost. A Gospod je Solomonu dao veoma veliku mudrost i razboritost i razumevanje široko kao pjesak na morskoj obali. Solomon je svojom mudrošću nadmašio mudrost svih naroda istoka i svu mudrost Egipta. Bio je mudriji od svakog čoveka, mudriji od Etana Ezraita i od Emana, Halkola i Darde, sinova Maolovih, pa se njegovo ime pročulo po svim narodima unaokolo. Sastavio je 3000 poslovica, a njegovih pesama je bilo 1005. Govorio je o drveću od kedra, salivana do izopa, koji raste iz zida. Govorio je o životinjama i pticama, o gmizavcima i ribama. Ljudi iz svih naroda dolazili su da čuju Solomonovu mudrost. Od svih careva na zemlji koji su čuli za njegovu mudrost.